Ja ću vas ovom prilikom izvijestiti, znači da je za 2015. sve suma za pokriće sveukupnih rashoda i izdataka predviđena u iznosu od 238.292.096 konvertibilnih maraka. U toj sumi obuhvaćeno je pokriće stvorenih obaveza, odnosno deficita iz 2014. u iznosu od 22.334.508 konvertibilnih maraka, dok su konkretno rashodi i izdaci tekućeg perioda, odnosno 2015. godine, planirani u iznosu 215.957.588 konvertibilnih maraka. Znači, u ovoj sumi od 215 miliona za ovaj naredni period 2015. godine uvrštene su, znači, one pozajmice namjenskih sredstava izvršenih u prošloj 2014. godini u iznosu od 15.340.000. Uvršteno je također stvorene obaveze neplanirane budžetom u 2014. godini u iznosu od cirka 3,5 miliona konvertibilnih maraka. Tako da je, znači, u tom okviru od 215 miliona predviđeno i izmirenje tih preuzetih, odnosno obaveza iz prethodnog perioda.